Isto tako, Hazret Musa a.s. on dolazio za svoj narod, Hazret Ibrahim a.s. dolazio za svoj narod. I svijet do dolazak Hazret Nuh a.s. se ovi ljudi su živjeli u jednom mjestu. Ali poslije poplave, onda si ljudi, oni su širili na razni mjesta u svijetu. Zato što ovo priča za ovo poplave se nalazi kod svih naroda. To se pokazuje da svijet i ljudi, oni su iselili od taj mjesto gdje se nalazi Hazret Nuh a.s. Kao svijet počeo od jednog bića, to znači od jednog čovjeka, i onda to je potreba da opet na kraju čovječanstvo bude zajedno. I sada, zato je na kraju Allah poslao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ovo tačka ili ovo krug sada se opet bude punjena. Recimo gdje se je počeo, tamo treba da opet idemo. Zato Islam koristi ovo termin kafatan linnas. To znači ovo poslanik, njegova poruka, njegova knjiga je za cijeli svijet, za sve ljude. To znači ako je neko bijelac, ako je crnac, ako živi u Azija, Afrika, Amerika, bilo gdje živi, on je dužan da prihvati časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali mi ne možemo da sa silom da kažemo da oni prihvati. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio za cijeli svijet. I mi kroz istoriju znamo koliko brzo islam se širio. U doba časnog poslanika poruka islama već stigla do Afganistan, do Kine. I ovo termin, kao sam rekao, jedan poslanik, jedan poruka za cijeli svijet, za svi narod, za svi nacija, ovo termin je samo kod islama. Kod ostali vjere nije. I onda, recimo, isto tako u časnom Kuranu na drugom mjestu Allah kaže Kul ja juhan naso inni rasulullahi lekum džemija. Ti reci o poslaniće, o ljudi, o istinu sam ja svima vama Allahov poslanik. I kada druge vjere oni su vidjeli da poruka islama stigne prema svim ljudima i svi nacije oni prihvati islam, oni su isto onda pokušali i onda oni su rekli da naša vjera isto pripada za svima. Ali mi kažemo, ako je vaša vjera pripada za svi naroda, ako kršćanska vjera pripada za svi nacija, hajde nama pokazujte od svoje knjige. Ne može da vi tvrdite, a knjiga je šuti. Ali kada mi kažemo islam kaže ovo, onda to ne bude samo naše riječi, nego mi pokažemo od časni Kuran. Još jedna vrlina u islam, već ste ovo slušali, recimo ovo kada bude više razni ratovi radi vjere. Zašto to bude ratovi? Zato što ti ljudi, oni ne poštovaju drugi naroda, drugi ljudi. Ako oni bi poštovali, zašto bi oni ratovali? Recimo, oni ne poštovaju osnivač drugi religija. Recimo, ima kršćani, oni ne poštovaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Često se čitamo, često se slušamo nešto dešavani. Skoro jedan kršćan u Americi, on zapalio časni Kuran. Nama to boli. Ali to se pokazuje da oni ne poštovaju. Zašto oni ne poštovaju? Zato što njihova religija nema upustvo u tome. Ali muslimani, mi imamo upustva. Recimo časni Kuran nama nauči da ne možeš da ti budeš musliman ako ne vjeruješ Isa a.s. Ako oni, recimo kršćani sada pričaju protiv časnih poslanika, mi opet ne možemo, mi ne vraćamo. Mi ne smijemo. Ne možemo da pričamo protiv Isa a.s. Zato što mi vjerujemo Isa a.s. je Božji poslanik. I ovo vrlina se nalazi samo u islam. Kao časni Kuran kaže Amana rasulu bima unzila ilahi min rabbihi
wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Poslanik vjeruje u ono što mu je objavljeno od gospodara njegovog. I vjernici, i šta oni vjeruju, šta oni glasi, šta oni kažu? Oni kažu, svi oni vjeruju u Allaha i u njegove meleke i u njegove knjige i u njegove poslanike. I šta onda oni pričaju? Kako oni vjeruju? Oni kažu, mi ne pravimo razliku između njegovih poslanika. Ne smijemo da mi kažemo da naš poslanik i ovo je naš poslanik i ovo je njihov poslanik, zato nećemo poštovati. Časni Kur'an kaže, muslimani su ti ljudi koji kažu, mi ne pravimo razlika među poslanike. I onda oni kažu, mi čujemo i mi se pokoravamo. Ovo je naš obaveza. Poslanik nešto rekao, mi smo rekli, mi smo čuli, mi samo slušamo i onda mi radimo u tome. Ako Allah nešto nama rekao, onda mi kažemo, ovo je odredba od Allaha, samo slušamo, onda kažemo, ok, mi ćemo tako raditi. Nećemo pitati zašto mi tako radimo. Ako je Allah nama rekao da vi poštovate svi poslanike, mi to poštovamo. Ali ovo stvar ne nalazi kod ostali vjere, nažalost. I ako jedan kršćanin, on poštova časni poslanik, sallallahu alaihi sallam, to će biti stvar od samo osobe. Ali nema od njihove vjerovanje, nema opustva od njihova vjerovanje. Isto tako jevrije, oni poštovaju Musa alaihi salam i misli da ostali svi su lažni, ako neko tvrdi on je lažovac. Biblija kaže, poslije Isusa, ako neko tvrdi da on je od Boga, on je lažovac. Šta nama Islam uči? Islam kaže svi poslanici. Šta god oni su tvrdili, oni su sveti ljudi, mi vjerujemo u njih, mi treba da poštovamo. Zato ovo je vrlo bitno kao musliman, da mi treba da znamo ljepote Islama. Mi treba da znamo ovo vrline Islami. I kada mi pričamo sa nekim, treba da mi pokažemo da naša vjera je bolje od vaše vjere, nije kroz tvrdnije, nego imamo argument od časni Kur'an. Isto tako, ovo naša vjerovanje koje mi držimo, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, ovo je toliko snažan riječ, ovo je isti način koliko su skraćene riječi. Ovako, ako neko hoće da šta vi vjerujete, mi kažemo, mi vjerujemo, nema drugog Boga osim Allaha i Muhammad je njegov poslanik. To znači na koliko skraćeno način mi kažemo svoje vjerovanje. Ovakva kalema, ovakvi riječi nema kod ostali vjere. Isto tako, ovo ime Islam, danas smo slušali jedan govor šta je učin Islama o miru. I ime Islam, odakle je ta ime? Ovo ime nije od časnih poslanika, nego ovo je ime direktno od Boga. I ako mi vidimo ime od ostali vjere, recimo, oni su, ovi Buddha, mi vjerujemo on bio Božji poslanik, ali budizam, hinduizam, konfucijanizam, ovo svi su neki ime koje su ljudi su dali poslije ovo Božji poslanik. Nema ni jedna religija u svijetu koja može da tvrdi da njihova ime dolazi od Boga, nego da ljudi su dali. Ali ime Islama dolazi od Boga i Bog to dao. I onda naša vjera Islam je jedna, kao sam rekao, snažna vjera. Islam dobio uspjeh u prošlost. Isto tako Islam će dobiti uspjeh u budućnost. To mi nemamo nikakva sumnja u tome. Zato što
Islam je zadnji vjera od Boga i Bog lično obećao da ja ću štititi, kao što časni Kur'an kaže, inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. O neprijatelji Islama, slušajte, ako vi hoćete da uništite Islam, ako imate vi namjera da ćete donesiti neke štete za Islam, ako imate namjera da će nešto promijeniti u časnom Kur'anu, onda ja vama opoziravam. To znači ovo je poruka od Boga. Šta je ta poruka? Allah kaže, zaista samo mi objavili ovo opominu, ovo zikr, ovo Kur'an. Allah kaže, ja sam poslao i zaista ćemo ja čuvati. Ne treba da muslimani čuvaju Islam. Ali na druge strane mi smo dužni, kada mi pripadamo Islamu, treba da mi borimo za Islam. Ali Allah kaže, ja ću čuvati Islam, ja ću čuvati časni Kur'an. I onda ovo može bude na dva načina. Recimo, svi ove knjige, Biblija je promijenjena. Ovo Hindusa, njihove knjige su promijenjene. Knjige od Buda su promijenjene. To znači, nisu čuvali ovi svoje učenje, zato što to nije bio Božje obećanje. Tih poslanike, oni su dolazili za jedan određeni doba, za određeni vrijeme. To isto kao recimo kada inženjer napravi most, on piše to možete koristiti, na primjer 100 godina, ali poslije 100 godina nema više garancija, ali može da ljudi prolazi kroz tog mosta, ali nema više garancija. Ovo je stvar sa ostali vjere, zato što Allah poslao ti poslanike za određene doba, za određene vrijeme. I kada je prošao taj vrijeme, Allah nije više čuvao njihova poruka. Ali poruka Islama će ostati do sudnjeg dana. I onda zato Allah kaže, ja ću čuvati ovo opomina. I kroz historija Islama, neki ljudi, kršćani, jevriji, oni su pokušali da promijeni časni Kur'an. Ali oni nisu uspjeli, ali ne može. Isto tako, kršćani, oni vjeruju da časni Kur'an je isti kako je bio prije 1400 godina. Nije promijenjena ni jedna slova, nije jedna tačka. To znači, neprijatelje isto daju svjedočenje prema ovo Božje obećanje. To je jedan dio kako Allah čuva svog ovo zikr, svog knjiga. Ima jedan još drugi način kako Allah čuva ovo zikr. To kroz razni ljudi, razni pobožni ljudi. Kao sam rekao, Islam je jedna živa vjera. Šta to znači Islam je jedna živa vjera? To znači, među muslimanima su uvijek pojavili reformatori. Časni poslanik rekao, u početak svake stoljeće Allah će poslati jedan muđaddid koji će obnoviti vaša vjera. Kroz 100 godina ovo što dođe neki novotarija, neki bidata u među vjere, onda ti Božji reformator, oni će očistiti. Oni će opet pokazati ljepota Islama. To može da vi razumijete kao nekad ogledalo. Čovjek hoće da gleda sebe, ali ne može da vidi zato što nekad bude magla, nekad bude prljav. Onda kako može da